jubilej 150 godina roda inženjerije, obeležen je u kasarni Jugovića u Novom Sadu. Prilikom proslave prisutni su mogli da vide uvežbanost jedinica, kao i njihovu tehničku opremljenost. Jubileju su prisustvovali republički ministar odbrane Bratislav Gašić, načelnik generalštaba Ljubiša Diković, predstavnici vojnog vrha i gradonačelnik Novog Sada Miloš Vučević. Inženjerijske jedinice su uvek bile prve u pružanju pomoći stanovništvu postradalom od poplova, zemljotresa i drugih prirodnih nepogoda, što je potvrđeno prethodnih godina tokom poplava u Vojvodini, na jugu Srbije, zemljotresa u Mionici i Kraljevu, a naročito prošle godine nakon katastrofalnih poplova i klizišta koje su zadesile zapadnu i istočnu Srbiju i grad Obrenovac. Posebno treba istaći zadatke na pružanju pomoći stanovništvu nakon prošlogodišnjih majskih poplova koje su zadesile našu zemlju u Krupnju, Malom Zvorniku, Bajnoj Bašti, Kosjeriću, Obrenovcu, Kruševcu, Kraljevu, rudarskom basenu Kolubara, Loznici, Kladovu i Majdanpeku. Inženjerija je nekada pripadala rodu artiljerije. Pre 150 godina se izdvojila kao jedinstven rod i od tada piše svoju istoriju. Sa ponosom ističem visok nivo profesionalnosti i zalaganja pripadnika roda u izvršavanju svih dodeljenih zadataka. Rukovanje minsko-eksplozivnim sredstvima i savremenom mehanizacijom, najčešće u složenim vremenskim zemljišnim uslovima, zahtevaju potpunu psihičku i fizičku sposobnost i vrhunsku obučenost. Ministar Gašić je rekao da su inženjerijske jedinice pokazale izuzetnu hrabrost tokom NATO bombardovanja. Na proslavi su nagrađeni i pohvaljeni najbolji predstavnici jedinica.